Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić upozorio je posle najnovijih manipulacija Prištine i pretnje ukidanjem Srpske liste na veoma loš razvoj događaja i pozvao zapadne partnere i Prištinu da se urazume kako bi se izbegla katastrofa. Vučić navodi da je zabrinut zbog situacije u južnoj srpskoj pokrajini i ističe da je Srpska lista partija koja je dobila 96% glasova kosovsko-metohijskih Srba i da je imala podršku Beograda. Konstatovao je da su u Prištini izmislili nekakvu priču o trovanju kovertama iz Srbije i pri tome rekli da su članovi CIK-a otrovani, a ni jedan Srbin član CIK-a nije otrovan. Sada, ističe Vučić, više nisu sigurni da su otrovani, ne znaju šta da izmisle, ali konstatuju da treba ukinuti Srpsku listu. To će, ukazuje predsjednik Srbije, ostaviti katastrofalne posljedice po odnose Srba i Albanaca. Premijerka Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa delegacijom MMF-a na čelu sa Janke Smarteinom, koji je istakao da uprkos usporavanju svetske ekonomije MMF neće smanjiti projekciju rasta Srbiji za ovu godinu i da smatra da je moguće dostići rast od 3,5%. Sagovornici su se saglasili da je dobar model da penzije rastu u skladu sa takozvanom švajcarskom formulom i to od 1. januara 2020. godine. Svake godine u Srbiji se evidentira novi 36.000 slučajeva karcinoma, a samo u Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije prošle godine je lečeno 12.000 obolelih od raka, pišu današnje večernje novosti, navodeći da je u Kragujevcu broj lečenih veći za trećinu, dok je u Prokuplju udvostručen broj hemioterapije. U Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije 2018. godine od raka je lečeno 12.000 pacijenata, operisano ih je 4.000, a primljeno 24.000 ciklusa hemioterapije i čak 88.000 zračenja, navodi ovaj list. Od sutra će u funkciji biti dve kolovozne trake na putu Stara Pazova-Stari Banovci na deonici od izlaska iz Stare Pazove do petlje na autoputu. Bezbedniji i rasterećeniji saobraćaj najveća su korist koju će imati svi koji se kreću ovom deonicom ili se uključuju ili isključuju na autoput Beograd-Novi Sad. S obzirom da ovaj put prolazi i kroz industrijsku zonu u kojoj posluje nekoliko većih kompanija, pristup teretnim vozilima biće olakšan. Mašine i putari se narednih dana sele sa druge strane nadvožnjaka ka Starim Banovcima, gde će narednih meseci potpuno rekonstruisati i ovu deonicu puta. Uređenje je započeto pretprošle, nastavljeno ove, a krajem godine očekuje se da će putni pravac od Stare Pazove do Starih Banovaca dugačak 8 km biti u potpunosti rekonstruisan i dograđen. Reč je o državnom putu drugog A reda broj 127 Putinci Stara Pazova Stari Banovci, čija je ukupna dužina 24 km. Anastasija Bokan, učenica 6. razreda osnovne škole 23. oktobar u Golubincima, pobednica je dečijeg muzičkog festivala Mini Tini Fest u Staroj Pazovi, koji se po 18. put održao u organizaciji Staropazovačkog centra za kulturu pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Bokanova se predstavila sa pesmom Eto to se ljubav zove, a pripremala ju je nastavnica muzičke kulture Dubravka Ćačić. Pobednica u mini kategoriji je Anđela Adamović, učenica 4. razreda osnovne škole Boško Palkoljević Pinki u Staroj Pazovi, koja je izvela kompoziciju pod nazivom Tata pere sudove, dok je u tini kategoriji najbolja bila Tamara Jovanović, učenica 7. razreda osnovne škole 23. oktobar u Golubincima, koja je otpevala pesmu pod nazivom Haker moga srca. Pobedničke statue i plakete za učešće devojčicama Zlatnog glasa uručila je pomoćnica predsednika opštine Stara Pazova Nataša Mićić. Festival je okupio oko 400 učesnika iz 10 osnovnih škola sa teritorije opštine, sa kojima je radilo 20 muzičkih pedagoga, a voditelj programa bio je Minja Subota. 16. opštinska smotra likovnog stvaralaštva održana je u petak 11. oktobra u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Prema odluci selektora ovogodišnje smotre Marijana Karavle, prvo mesto zauzeo je Rudolf Rudi Cetinić, drugo Milenko Hadžić i treće plasirana je Gordana Zurković, dok su se 20 najuspešnijih umetnika plasirali na viši rang takmičenja. Zonsku smotru likovnog stvaralaštva, koja će se početkom novembra održati u Sremskoj Mitrovici. Organizator ove smotre je Savez amatera opštine Stara Pazova uz podršku Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i Staropazovačkog centra za kulturu pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Sinoć su završeni 8. Ćirini pozorišni dani u Novoj Pazovi. Tokom 4 večeri, pored domaćina koji su otvorili festival predstavom Sve o ženama, predstavili su se i amateri iz Kostolca, Gornjeg Milanovca i Beočina. I ove godine festival se održao u organizaciji amaterskog pozorišta koje nosi ime po ovom istaknutom dramskom pedagogu, kulturologu i teatrologu iz Nove Pazove, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova.
U drugom kolu Košarkaške lige Srbije Dunav i Stari Banovaca je poražen na gostovanju u Valjevu od Metalca rezultatom 99-95. Utakmica je bila egal skoro 40 minuta. Viđen je veliki broj poena uz mnogo šuteva van linije 6,75 uz poprilično slabe odbrane na obe strane. Nijedan tim nije uspeo da stvori dvocifrenu prednost, a Valjevci su serijom 8-0 u poslednja 3 minuta prelomili utakmicu i rešili pitanje pobednika. Rukometašice Novopazovačke Mladosti u petom kolu rukometne super lige za žene sinoć su izgubile u Inđiji od ekipe Železničar sa 37-27. Tokom vikenda odigrane su fudbalske utakmice u ligama u kojima nastupaju lokalni klubovi. U devetom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Dunav i Stari Banovac je izgubio u Banatskom Velikom od Kozare sa 2-1, dok Omladinac iz Novi Banovaca igrao je nerešeno sa Borcem u Sakulama 2-2. U okviru Vojvodinske lige Grupe Jug Jadan iz Golubinaca je izgubio u Bačkom Jarku od Mladosti sa 6-2, a Jedinstvo iz Stare Pazove u Mačvanskoj Mitrovici od Podrinje sa 3-0. Sremac je u Vojki igrao nerešeno sa Jugovićem iz Kaća 1:1. Podunavac iz Belegiše je pobedio Slogu iz Erdevika 1:0, dok je Radnički iz Nove Pazove u Donjem Tovarniku remizirao sa Slobodom 1:1. Sutra ujutru magla koja se ponegde može zadržati i duže tokom prepodneva, tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 7 do 13, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.